Izgradnja muzeja ar sevi rezultat je izuzetnog partnerstva dvije zemlje, Bosne i Hercegovine i Italije. Projekat izgradnje muzeja ar sevi doprinijeće održivom razvoju i ubrzanju procesa evropskih integracija Bosne i Hercegovine. Da bi se došlo do konačne realizacije, Ured UNESCO-a u BiH je osnovao fond koji prikuplja sredstva za izgradnju. Mi vjerujemo da ar sevi nije samo umjetnički veliki projekat, nego je to projekat pomirenja. Želimo da izgradnjom muzeja ar sevi napravimo jedan prostor koji će biti otvoren svima, otvoren za mlade, koji će biti mjesto susreta, inkluzije. Ono što možemo reći što je jako pozitivno, da trenutno imamo obezbijeđeno skoro 75% sredstava za implementaciju projekta. Procjena je da cijeli projekat košta izgradnja objekta, jačanje kapaciteta, restauracija, kolekcije i sve, znači negdje oko 11 miliona eura. Konačna izgradnja muzeja ar sevi u Sarajevu ostvarenje je sna Envera Hadžiomerspahića, čovjeka koji je ideju o osnivanju kolekcije ar sevi pokrenuo na početku opsade Sarajeva. Kolekcija ar sevi u Sarajevo je stigla 1999. a od 2002. godine čeka se na izgradnju muzeja. Da podsjetim, 2002. godine slavni arhitekt Renzo Piano je darovao arhitektonske idejne i preliminarne projekte. Grad i kanton su dodijelili fantastičnu lokaciju za budući muzej. Imali smo strpljenja ove dvije decenije, ali konačno dočekali dogovore. Projekat je završen, urađen, predat je općini Novo Sarajevo na svu dalju proceduru, izradu ove građevinske, odnosno izdavanje građevinske dozvole. Umjetnička djela u formi Art Depoa postavljena su u prostorijama trećeg i četvrtog nivoa Sarajevske vijećnice. Enver Hadžiomerspahić ima u planu, dok se bude muzej gradio, da napiše monografiju Historija projekta Ar sevi.